Za dolazak novih ulagača priprema se industrijska zona u Preševu uz finansijsku pomoć države i Evropske unije. Proizvodnja kamenih radijatora počela je u Donjoj Šušaji kod Preševa pre 7 godina. To su takozvani bioradijatori, mali potrošači električne energije i veoma traženi u svetu. Inovativni i jedinstveni primerci nastaju u ovoj radionici u kojoj je zaposleno 10 radnika. Uglavnom ja radim ono srce radijatora što se pravi. Grejači, ramovi, to i posle lijemo to u kalupe i tako to izlazi proizvod gotov. Svake godine imamo bolje rezultate. Sad smo se probili u EU tržište i krenuli da vozimo i kamionski naše proizvode. Znači, za nas cilj još nije postignut, radimo na tome. Kredit Fonda za razvoj Republike Srbije pomogao je poslovanje ove firme. Cilj im je da prošire proizvodnju. I koordinaciono telo za jug Srbije pomaže privrednicima kroz novčane subvencije. Za prethodnih 11 godina obezbeđeno je 350 radnih mesta. Godišnje negde oko 34 miliona do 40 miliona u zavisnosti znači kad koje godine dajemo. I mislim da smo jedan dobar deo tih postica iskoristili da mala preduzeća u međuvremenu prerastu i budu kategorije srednje veličine. U Preševu su nezaposlena 3824 lica. Najviše je na evidenciji službe za zapošljavanje prodavaca, elektroinstalatera, bravara, metalostrugara. Unija poslodavaca formirana je pre godinu dana sa idejom da više ljudi bude radno angažovano. Okuplja oko 550 albanskih privrednika iz Bujanovca i Preševa. Sarađuju i sa dijasporom. Svi znamo da ovaj deo Bujanovac Preševo ima veoma dobre uslove za poljoprivredu. Našli smo investitore i za poljoprivredu koji će da ulažu u ovim sredinama da ne bi se vršilo migracija ovih ljudi. Mi ekonomisti mislimo uvijek kad je ekonomija dobro i politika se sredi. Imamo i ovde jaki dobri ekonomisti firme. Kad se veze sa dijaspora, sa stranstvo, mislim da je to je rezultat pozitivno. Za više ulagača adaptira se i industrijska zona u Preševu. U toku je izgradnja komunalne infrastrukture. Ima iz unutra Srbije i van Srbije i to je veoma značajno i zainteresovani su mnogo biznismeni i proizvođači i to je veoma značajno za našu ekonomiju jer industrijska zona je na geostrateškom poziciju blizu koridora 10. Bespovratna sredstva Evropske unije u iznosu od skoro 620.000 evra namenjene su za izgradnju fekalne i atmosferske kanalizacije, vodovodne mreže, saobraćajnica kao i postavljanje javne rasvete. Za prvu fazu radova nedostaje još 40 miliona dinara. Opština će tražiti pomoć države kako bi radovi bili završeni do kraja godine.